a u sljedećih 10 minuta pozivamo vas na Margaretino leto. Dakle, radi se o području grada Bakra, mnoštvo manifestacija, mnoštvo zanimljivih događaja, točnu satnicu i točan datum, naravno, koji svake godine zna direktorica turističke zajednice grada Bakra, Sonja Jelešić. Pozdrav i dobar dan. Dobar dan i vama i pozdrav svim vašim gledateljima. Meni se ovo čini kao neki deja vu. Svake godine, ono, u nekako u isto vrijeme smo ovdje, ali to je znak da dalje napredujete, da je puno događanja, bogati program, svega ima, pa odakle da krenemo? Pa evo, i meni se čini da je to, sve to nekako tek brzo, prošlo. Brzo dođe, da, brzo došlo, jedno prođe, već je, novo dođe. Pa praktički, čim se završi jedno Margaretino leto, počinju pripreme za iduću godinu, jer je to stvarno opsežan i kompleksan program i stvarno sudjeluje jako puno ljudi, što u organizaciji, što u izvedbi, tako da svake godine se trudimo, evo, podignuti tu letvicu, te neke kvalitete i ponude i držimo se onog našeg mota spoj različitosti za svakoga ponešto, jer stvarno želimo da svako pronađe ponešto za sebe u tom našem programu, kako što se tiče ukusa, tako i generacijski, tako da će se tu pronaći ponešto i za one najmlađe, za mlade, za one nešto starije i one u najboljim godinama, kako bi se reklo. Tako da krećemo ove godine sa 17. lipnjom i traje to Margaretino leto skroz do 29. srpnja. Znači, imamo mjesec i pol događanja, raznih priredbi, izložbi, koncerata, sportskih događanja. Tu je naravno i nezaobilazna pomorska bitka kao centralno događanje Margaretinog leta kada slavimo Dan grada i našu zaštitnicu Svetu Margaretu, po kojoj u biti i to Margaretino leto i nosi ime. Tako da, evo, i novi je vizual, taj neki retro stil Bakra okupan, evo, u moru s tim valom. Vesele boje, veseli program. Ja vjerujem da će se ljudi, evo, i ove godine lijepo osjećati u Bakru i da će nas i vrijeme poslužiti. Puno je programa, znači treba nam puno lijepog vremena, ali evo, u slučaju ružnog vremena ovog puta imamo i lijepu soluciju. To je naš novo uređeni Dom kulture Matija Mažić u Bakru i sve ove manifestacije koje je moguće premjestiti, naravno ćemo održati onda u Domu kulture. Ali za evo ovo naše svečano otvorenje i šetnju kroz povijest, svakako molimo da vrijeme bude lijepo. Jer... I za pomorsku bitku sigurno molite tako, da vrijeme bude tako, lijepo, jer nju je teško baš premjestiti. U kulturni da, dom. To bi bilo baš interesantno pothvat. Tako da, evo, za to otvorenje i šetnju kroz povijest, pomorsku bitku i bakarske susrete, evo, to nam je stvarno nešto dosta veliko i opsežno i to se, evo, jednostavno ne može u zatvorenom prostoru realizirati. Znači, startamo već ovu subotu sa tom našom šetnjom. Ovim putem pozivamo sve ljude da nam se pridruže, da na jedan zanimljivi način upoznaju bogatu prošlost našeg grada i evo zavire u katakombe, crku Svetog Andrija Apostola, Svetoga Križa, naš frankopanski kaštel, tursku kuću, rimsku kuću. Na svim trgovima i uličicama bit će, evo, prezentirane brojne radionice, prezentacije. Bit će tu i klapske pjesme, zborovi, degustacije raznih autohtonih proizvoda. Tako da imat ćemo jedan novitet, to je interpretacija kulturne baštine kroz pripovjetke, bajke i legende o Bakru koje će se ovo odvijati ispred turske kuće. Vjerujem da će to se najviše svidjeti onim najmlađima. A za one koji žele znati nešto više i detaljnije, organizirali smo i dva stručna vođenja. Znači, u 8 i 9 sati kreće vođene ture i na večer je taj program samog otvorenja i podizanja zastave Margaretinog leta, nakon čega slijedi koncert Katje Budimčić i Antonija Krištofića. Sjajno, plus 5 za ovaj uvod i 17.6. šetnjom kroz povijeste, stvarno puno događanja, samo kod tog otvaranja je već događanje koje se može, ono, proširiti na tjedan dana praktički, a ne sažeti sve u jedan dan. Dalje, odmah već u nedjelju, pa ponedjeljak, program se ide redom kroz cijeli tjedan. Tako je, evo, stvarno, samo taj prvi dan ima jako puno posla i priprema i ovim putem, evo, zahvaljujem svima i gradu Bakru i svim našim udrugama koje sudjeluju u organizaciji
toga dana, jer tu je stvarno uključeno strahovito puno ljudi da prezentiramo tu našu kulturnu baštinu. To na kraju izgleda, evo, pa samo smo se svi skupa našli i ne, malo bukli i tako kaže, to, ali da. Tu je jako dugačke su pripreme što se tiče kompletnog programa koji evo traje praktički svaki drugi dan se nešto događa. To pripreme traju puna dva mjeseca, da ne govorim znači pred samo neko događanje, tako da evo ta neke udarne manifestacije su nam svakako to otvorenje i ta šetnja, zatim naša pomorska bitka oko koje je isto strahovito puno posla. I koncert Ivana Zaka, odmah da kažemo, dakle, za sve one mlađe koji ga vole, aj za one nešto starije, to je dakle 15.7. u subotu, koncert, pomorska bitka, 20.000 ljudi, znam da policija tamo zbroji otprilike, stvarno masovka jedna velika. Evo, i zaustavlja tu neko doba, noći više ni ne pušta dole automobilima, prolazi jer se jednostavno sve zakrči. Kadrovi tako da spektakularni, ko što vidimo. Evo, tako da to je naša pomorska bitka koja je već postala poznata diljem Hrvatske i evo, ja sam jako ponosna i sretna što se sad u zadnje vrijeme nama javljaju znači samoinicijativno neke nove povijesne postrojbe, neki novi izlagači da su čuli, da su vidjeli, da bi htjeli sudjelovati što na Margaretinom sajmu, što u pomorskoj bitki, što u toj samoj povorci povijesnih postrojbi, tako da svake godine sve kvalitetniji i brojni taj sam program i broj sudionika u toj pomorskoj bitki, a tako i sam broj posjetitelja. Nakon toga naravno slijedi spektakularni vatromet kojeg mnogi dođu samo radi toga pogledati jer nad našim zaljevom to izgleda stvarno nevjerojatno. I svakako bi još spomenula nekoliko stvari koje evo, bi voljela pozvati ljude. Na to imamo 1. srpnja koncert Klape Rišpet, ulaznica je 40 kuna, ulaznice se mogu kupiti u uredu turističke zajednice grada Bakra i 2 ako sata. Ako budete brzi ako na kanalu RIV putem nagradnih možete igara. Možete i osvojiti, naravno. Tako je, tako je. Da. I svakako bi vas pozvala, imamo i koktelse na Noći košarkaša 30. lipnja i tu su i naši bakarski susreti s kojima i zatvaramo Margaretino leto uz koncert Begina, tako da evo, ovo ljeto će biti definitivno vruće i zabavno u Bakru i evo pozivamo vas svih još jedanput da nam se pridružite, a ja bih se evo još jedanput zahvalila i svim našim sponzorima i medijskim pokroviteljima koji evo zbog kojih je i moguće realizirati program u ovakvom obimu. Sjajno, za sve detaljnije naravno na Facebook internet stranice turističke zajednice grada Bakra, jer stvarno je previše toga za nabrojati 45 minuta da trajemo samo nas dvoje. Što reći, kako je počela turistička sezona, već je nekako se zahuktava? Pa je, evo, mi smo zadovoljni, svake godine taj naš broj privatnih iznajmljivača raste. Evo, do pre 3 godine, nažalost, nismo imali niti jedan registrirani smještaj u privatnom sektoru. Međutim, evo, sad se ta brojka povećala već na 258 ležaja, tako da to su možda apsolutno male brojke, ali nama jako puno znače. Također i noćenja tako isto proporcionalno rastu tom broju novih ležajeva. Ljudi su zadovoljni, tako da smo evo zadovoljni mi. Polako počinju ljudi otkrivati evo Bakar, taj što sam rekla skriveni biser koji je evo nepravedno bio s tom industrijom jednostavno bačen, da ne kažem desetljećima unazad. Tako da se i ovako ovim kulturno zabavnim programom trudimo malo približiti ljudima iz bliže okolice da barem na jedan dan dođu u Bakar i mnogi koji dođu nakon dugo vremena se iznenade koliko se promijenilo, koliko se toga napravilo. Stvarno evo Bakar malo živnuo i stvarno nam je istinski drago zbog toga kad čujemo te neke povratne informacije od ljudi koji dugo nisu bili ili nikad nisu bili u Bakru. To nam je još i zanimljivije čut kako ostanu oduševljeni evo s našim malim gradom. Eto, ja se nadam da će ostati oduševljeni, odnosno siguran sam da će biti oduševljeni za sve ove brojne manifestacije koje ste pripremili sve od 17. lipnja do 29. srpnja. Hvala ti puno na gostovanju. Prije svega lijepog vremena i da svi ostanu živi i zdravi kod ovih pomorske bitke i svega ovoga što ste pripremili. Evo, hvala vama što ste me pozvali i evo još jedan put vidimo se u Bakru, provedite ovo ljeto s nama, sigurno evo ćete se lijepo zabaviti. Uh-huh. Hvala ti puno.